Kafa Brazil proizvodi se još od 1990. godine. Već pune tri decenije čuvaju tradiciju u ispijanju domaće kafe, a kupcima garantuju kvalitet. Reč je o porodičnoj firmi koja stalno unapređuje kvalitet kako bi zadovoljili i najistančanije ukuse potrošača. Sem u Lešnici, gde se nalazi i proizvodnja, prodajna mesta su u Loznici i Krupnju, kaže u ime porodične firme Mihajlo Risojević. U oktobru ove godine, s obzirom na ovu situaciju, možda i nećemo biti u mogućnosti da proslavimo tih 30 godina. Možda će to biti samo i u krugu porodice, da kažem, kao što je i firma. Ovo prodajno mesto je jedno što kaže u nizu, u planu je još otvaranje još nekih. Tako da za sad smo ovdje se premestili sa ulaza zelene pijace u samu pijacu. Kada je reč o kafi Brazil, o toj vašoj porodičnoj proizvodnji i firmi, reč je i o pržionici, vi imate proizvodnju i pakovanje i kompletan proizvod izlazi od vas i ide u prodaju. Da, tako je. Posljednjih šest mjeseci podigli smo nivo proizvodnje na najviši nivo. Prilikom pakovanja kafe u samom procesu samog pakovanja ubacuje se azot, izbacuje se kiseonik iz kesice, ubacuje se azot da bi ostao ukus, da bi se produžio vek trajanja kafe, jer sam kiseonik kao kiseonik doprinosi kvarenju, kiseljenju itd. itd. Tako da smo, što se tiče od samog procesa proizvodnje, znači na najvišem nivou. Inače ste od samog početka ulagali i u proces proizvodnje i u nabavku nove opreme. Da li ste i povećavali broj zaposlenih? Jesmo, s obzirom na sve ove uslove u toku godine i od samog početka godine, naravno ne znajući šta nas čeka, povećali smo broj zaposlenih i zadržali taj broj. Za sad je to tako, vidjet ćemo šta će biti u narednom periodu, valjda će ostati tako. Pretpostavljam da postoji neki certifikat i priznanja koja potvrđuju i garantuju kvalitet proizvoda. Tako je. U sistemu HACCP-a smo posljednji 10 godina, tako da u skladu sa tim sistemom i njihovim zahtjevima pratimo sve to. Mislim da ima još nekih, da kažem, dijelova gdje može da se malo napreduje, gdje može da se, da kažem, ode na neki viši nivo. Ali s obzirom na celokupnu situaciju, mislim da smo lideri ovdje regiona. Koliko je teško boriti se sa velikim nekim imenima, brendovima, kada je reč o proizvođačima kafe? Pa teško je, kao i svim privatnim, da kažem, u celom privatnom sektoru, znači gdje postoje velike firme, veliki lanci, teško je izboriti se sa svim tim što nosi to. I sama i ponuda i potražnja kafe je velika i mora se držati nivo i kvalitet da bi mušterije i ljudi koji uzimaju od nas ostali kod nas. I za kraj da nam kažete čime se vi vodite evo, ovih već 30 punih godina, šta je ono osnovno u vašoj proizvodnji i bavljenju ovim poslom kada je reč i o proizvodu koji nudite? Samo kvalitet, ništa više. To jedino drži. Evo, ostaje samo još da pozovemo naše sugrađane da dođu na novo prodajno mesto, Kafe Brazil. Danas je promocija uz kupljenu kafu, dobija se i gratis. Trenutno danas ima neko posluženje i kuvane kafe, tako da to je to.